U novostima televizije K3 večeras donosimo. U akciji Dijamant oduzeta droga vrijedna desetine hiljada maraka. Uhapšen pratilac ministra Lučića. Vlast morala usporiti krizu i divljanje cijena, poručila Jelena Trivić. Pravoslavni vjernici obilježavaju Veliki petak. Patrijarh Porfirije u vaskršnoj poslanici pozvao na mir i ljubav. Vrijeme sutra pretežno oblačno uz sunčane periode. Budite objektivno informisani. Novosti televizije K3.